Grejna sezona u Sremskoj Mitrovici traje već dva meseca, a kako navode iz javno-komunalnog preduzeća Toplifikacija, energenata ima dovoljno, a pritužbe korisnika su minimalne. Nismo imali nikih ispada u sistemu, proizvodnja, distribucija, sve funkcioniše onako kako smo zacrtali. Problema nema ni što tiče energenata, koristimo biomasu, u lokalnim kotlarnicama koristimo gas, mazut, rezervari su svi puni, ako u slučaju potrebe prećemo na mazut, ali za sad nema indicija neke da će to desiti se. Ja se nadam da će do kraja grejne sezone da ćemo koristiti biomasu i gaz. Što se tiče pritužbi, pritužbi je bio uglavnom na početku grejne sezone i to radi se o instalacijama u stanovima. Znači, u pitanju su radijatori, da li je pitanje zračenje ili su uređeni negde na radijatorima, to smo otklanjamo. Sad ima pritužbi po tom pitanju sve manje i manje. Tako da protiče sve najbolje na reči što se nas tiče. Na posljednjoj sednici Skupštine grada Sremska Mitrovica za ovu godinu usvojen je program rada javno-komunalnog preduzeća Toplifikacija za 2023. Pitali smo direktora Sladojevića koji su to prioriteti ovog javnog preduzeća za narednu godinu. Iduće godine planiramo akcenat da stavimo na dalju automatizaciju sistema, prelazimo na sekundarne postanice, pošto smo ove sve primarne su automatizovane, i akcenat ćemo staviti na remont postrojenja i vršimo zamenu toplovoda onog gde se pokaže kao kritična tačka u toku ove grejne sezone. Za sad nema tih ispada, nema ni curenja, tako da u ovom trenutku, znači, akcenat će biti na kvalitetnom obavljanju remonta. I nadamo se da će grejna sezona trajati do 15. aprila kako je predviđeno, ali ako budu zahtevale vremenske prilike, mi ćemo grejati do početka maja mjeseca. I odmah posle toga ulazimo u remont. I nam ostaje jako kratko vreme, 5 meseci, da bi završili sve remontne radnje. Podsjetimo se da se od 15. oktobra primenjuju nove cene grejanja. Povećana je cena varijabilnog dela za stambeni i poslovni prostor za 13,53%, dok je fiksni deo ostao bez povećanja.